Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas crkva slavi meni takvog posebnog i dragog sveca Ivana Pavla II. Još je u mnogim sjećanjima jer je bio naš suvremenik, dolazio je u Banja Luku, dolazio je u Sarajevo, dolazio je u Hrvatsku, tako da su ga mnogi mogli susresti, pružiti mu ruku, a on je na poseban način volio i hrvatski narod, govorio je kako je to isti narod kao poljski, narod koji je odan blaženoj djevici Mariji. Nekoliko slika iz života Ivana Pavla II. Prva slika je kad je ostao sam s ocem nakon što mu je umrla majka i brat. Svako jutro kad bi ustajao, u kutu njihove sobe bilo je klecalo i raspelo. I otac bi svako jutro počinjao svoj dan tako što bi kleknuo i molio pred raspelom. Evo, to je jedna slika koja se urezala zapravo u biće Ivana Pavla II. Dan početi, ali i završiti molitvom. Život početi i završiti molitvom. Zato je on kao papa ustajao u 5 sati i provodio je sat vremena u kapelici. To je prvo njegovo vrijeme. Prvo vrijeme izjutra nije bilo kava ili čitanje novina, nego susret s Gospodinom. Druga slika koju možemo ponijeti i primiti od Ivana Pavla II. Jest da je sve svoje enciklike, pisma, pogotovo enciklike koje je pisao cijeloj crkvi, je pisao u kapelici pred presvetim. Nešto slično kao sveti Ambrozije. Kad čitamo svetog Ambrozija, kažu znanstvenici posebno i bibličari, da njegov je tekst tako jednostavan, a odiše Biblijom. Ne možeš ne vidjeti Bibliju u njegovim tekstovima, jer toliko je čitao sveto pismo da je njegov stil pisanja postao poput svetog pisma. Takav nekakav stil pisanja imao Ivan Pavao II. Stil govora. Znači, nemoguće je bilo pisati ili govoriti, ali da ne ubaci u svoj govor sveto pismo. Toliko mu je postalo blisko, kao da je izvor u njemu bio, izviralo iz njega. Mi danas mnogi možemo govoriti, a da nikada u svom govoru nemamo izričaj svetoga pisma. A naš je govor zato siromašan, oskudan, nije bogat, a njihov govor, posebno govor Ivana Pavla II. Bio je bogat. On je zato i bio možda poliglota, pričao je mnoge jezike, ali njegov jezik nije bio bogat zbog znanja, nego zbog svetoga pisma. Zato, čitajući sveto pismo, znao je što kazati u određenom trenutku. Uvijek je imao odgovor, uvijek imao način. Zato čovjek koji ne čita sveto pismo, kojemu sveto pismo nije hrana, on i ne može dati valjan odgovor. On ne može ponuditi Božju riječ drugom čovjeku jer je sam nema u sebi. Evo te druge slike, da čitamo sveto pismo, a da nam postane tako blisko. Treća slika, mi smo je često možda zaboravili, Ivan Pavao II. Uveo je dan bolesnika u crkvu. I ne zaboravimo, on je uvijek bolovao. Kad pročitate njegovu autobiografiju ili biografiju koju je napisao njegov osobni tajnik Stanislav Điviš, vidjet ćemo da je papa i prije, a posebno nakon atentata na trgu, imao uvijek smetnje. Papa je svako malo išao u bolnicu, obolio je uskoro od Parkinsonove bolesti, imao je rak na želucu. To ljudi malo znaju, ali taj papa je za vrijeme svog pontifikata možda preko 40 puta bio operiran. Evo, taj podatak rijetki znaju. Mi znamo samo kad je bio ranjen i kao preživio i to je to. Ne, papa je toliko puta išao u bolnicu u Gemelli da su rekli da je Gemelli drugi Vatikan. Možda je više proveo vremena u Gemelliju u bolnici nego zapravo u Vatikanu. I možda njegova javljanja upravo iz te bolnice Gemelli i za Uskrs govore o tome da je on posvetio to mjesto. Puno je bolovao. Evo, upravo ta slika da je jedna bolnica nazivana drugi Vatikan
govori koliko je on puta unutra bio. I svaki put kad bi odlazio iz bolnice, znao je pružiti ruku svim sestrama koje su radile i svim doktorima, liječnicima. I cijenio je njihov posao, trud. I rekao je da to nije posao, to je poziv, nešto slično kao i svećenički poziv. Jer oni moraju njegovati ne samo tijelo, nešto kruto, nego i dušu. Jer često bolesniku treba riječ, razgovor, toplina, pa i kad se ona rana previja, mi osjetimo je li to kruto ili blago. Evo zato moramo to učiti od svetoga oca Ivana Pavla II. Ne zaboraviti bolesnike, biti s njima blizu. Jer današnji svijet previše cijeni one koji su nešto uspjeli, koji su uspješni, koji čine, a tako malo cijeni i prezire zapravo one koji ne čine ništa, a takvi su nekada patnici. Zato jedan teolog rekao, Bonhoeffer, mi moramo više prepoznati patnike, oni koji trpe. Oni možda više crkvi daju nego ovi koji imaju sastanke, ovi koji su aktivni, koji su stalno u nekom aktivizmu u sastancima. Zato crkvu ne tjera naprijed njezini sastanci, njezina pisma, susreti. Crkvu naprijed tjera Euharistija, živi Bog, molitva, a na poseban način patnici, oni koji trpe. Oni su vjetar u jedra crkve, vjetar u njedra crkve. Oni tjeraju crkvu, taj brod da ide naprijed, upravo patnja. Najveći vjetrovi dolaze iz patnje, to najviše gura crkvu naprijed. Evo to nemojmo nikad zaboraviti, s tim bi želio završiti. Ivan Pavao II. Kao patnik, on koji je nekad bio visok, velik, on koji je bio glumac, lijep, papa izgledom bio jako lijep čovjek. Na kraju je završio u kolicima, bez glasa. Ostao je bez glasa on koji je milijunima ljudi govorio. Ostao je bez hoda on koji je proputovao skoro cijeli svijet. Preko 100 zemalja je posjetio. Evo, to je ta slika. Papa koji je pisao, ostao je bez pera. Zbog Parkinsona nije mogao ni pisati. Znači, sve mu je nekako bilo oduzeto, osim jednoga. A to je da je doista bio svet. Svetost je prebivala u čitavom njegovom biću. I svoj život završio kao patnik, ležeći na krevetu nepomičan, a njegov tajnik i bliži suradnici slavili su za njega posljednju misu. Onda je on rekao nepoznate riječi od koje je nastala i knjiga Pustite me da odem. Evo to, pustite me da odem. Ja sam svoje napravio.